Nastavljeno je takmičenje u prvoj ligi Srbije za stonotenisere. Novopazarci su dobrim nastupom u Bačkoj Palanci zauzeli mjesto u vodećem kvintetu. Liga se nastavlja 22. i 23. novembra u Somboru, gdje će Novi Pazar igrati protiv beogradskog kluba Primarko, Rudara iz Kostolca i Požareca. Stonoteniseri Novog Pazara ostvarili su 3 pobjede i poraz u Bačkoj Palanci, koja je bila domaćin drugog takmičarskog vikenda u prvoj ligi Srbije. Novopazarci su na skoru 5-3 i trenutno zauzimaju 5. mesto među 12 prvoligaša. Debitant u drugostepenom karavanu je turnir u Bačkoj Palanci otvorio trijumfom nad drugim timom subotičkog Spartaka od 4-0. Novi Pazar je potom maksimalnim rezultatom slavio i protiv Čukaričkog iz Beograda, da bi onda izgubio od Kopera iz Bora sa 1-4. Stonoteniseri Adnana Kolašinca u 8. prvenstvenoj rundi pobedili su Novosadsku Vojvodinu sa 4-2. Najbolji učinak kod Pazaraca u prethodna 4 kola ostvario je Stefan Radonjić, 5 pobjeda i poraz, sledio ga je Dušan Pavlović, 5-2. Polovičan je bio Dimitrije Pavlović, 3-3.